Turnir u odbojci na pijesku održan je osmi put za redom na Bregovačkom bazenu u Trebinju. Na ovogodišnjem turniru je učestvovalo 16 grupa, a prvo mjesto je osvojio par iz Novog Sada, Lozić i Lukić. Turnir će se održati i u Gradišci, Bijeljini i Brčkom. Proteklog vikenda na Bregovačkom bazenu u Trebinju tradicionalno je održan turnir u odbojci na pijesku Sunrise Betole Beach Volley Tour. Turnir se održava osmi put za redom. Najpopularniji turnir u odbojci na pijesku organizovala je firma Management Event Box na čelu sa direktorima turnira Bojanom Novokmetom i Dušanom Perišićem. Nakon sjajnih mečeva prvo mjesto osvojio je par iz Novog Sada Lozić i Lukić, koji je u finalu savladao par Osmanović Medan. Treće mjesto je pripalo paru Šormaz i Mirković, a četvrto Huzeiroviću i Vujoviću. Obezbjeđen je bogat nagradni fond. Prvoplasirani je dobio novčanu nagradu od 1.500 konvertibilnih maraka. Mislim da su maksimalno ispoštovali sva naša očekivanja kao i mi svoja za našu igru. Što se tiče svih ostalih faktora i elemenata turnira, mi smo stvarno prezadovoljni. Najbolji plasman smo osvojili na ovom prvom turniru. Nadam se da ćemo naraditi da tako bude i dalje. Čestitao bih organizatorima i ekipama koje stvarno igrale cijel turnir, dali svoj maksimum, da cijela ova priča što se pravi, kao kažem, izađe na lijepo videlo i sve, tako da, mislim, ponosim imamo partnere i njemu čestitam, nadamo se da se cijela godina ovako prolazi. Organizator turnira Bojan Novokmet je rekao da je ovo najkvalitetniji turnir do sada što se Trebinja tiče, te da pozitivni komentari to i dokazuju. Dodao je da bez sponzora sve ovo ne bi bilo moguće. Hvalio bih se svim ljubiteljima odbojke koji su došli tu. Zahvalio bih se svim našim sponzorima na čelu sa Betole kladionicom, direktoru Elektroprivrede Luki Petroviću koji je zaista uz ovaj projekat već dugo godina, Miki Ćuriću gradonačelniku, svim ostalim sponzorima koji je stvarno puno. Ovaj turnir nije samo jedan turnir, ovo je bukvalno 4 turnira u 4 različita grada. U svakom gradu imamo visok nagradni fond. Za Trebinje je specifično to što, na primjer, ovdje od 16 ekipa, 13 ekipa je bilo iz Slovenije, Srbije, Bosne, Sjevera Gore, Crne Gore. Svim tim ljudima smo obezbijedili smještaj o našem trošku. Turnir će biti održan i u Gradišci 15. i 16. jula, Bijeljini 29. i 30. jula, te Brčkom 5. i 6. avgusta.